Zilha Karišik Fetić je dospela u centar skandala kada je isplivao porno snimak na kome je navodno ona, te se oglasio i njen suprug Edis Fetić koji je naveo da je taj snimak poslao njemu. Mnogo je spekulacija bilo, a onda je pod pritiskom bukvalno nestala sa lica zemlje, tačnije na društvenim mrežama, ugasivši svoj profil na Instagramu. Međutim, ono što niko nije primetio je da je umeđu vremenu Zilha ponovo otvorila svoj profil i danas se obratila putem Instagram storija sljedećom porukom: "Ništa nije došlo, a da nije prošlo", napisala Karišikova na svom storiju. A da li se to baš odnosi na tu celokupnu situaciju sa spornim video snimkom, ostavljamo na vama da prokomentarišete.